Trkama oko Saudijske Arabije i Argentine zvanično je počela nova biciklistička sezona. Na najvećim svetskim trkama Srbiju predstavlja njen najbolji biciklista, Kraljevčanin Dušan Rajović, koji vozi za ekipu Bahrein Victorious. Rajović je na Arabijskom poluostrvu već ostvario zapažen rezultat u prvoj etapi trke oko Saudijske Arabije, zauzeo je drugo mesto u generalnom plasmanu i u svom vlasništvu imao zelenu majicu, namenjenu najboljem sprinteru. Ispred našeg gasa se našao holandski vozač Dylan Groenewegen iz kluba Jayco. U narednoj etapi ove trke Rajović nije bio tako uspešan, zauzeo je 71. mesto i izgubio zelenu majicu koja je pripala Groenewegenu. U trećoj etapi trke oko Saudijske Arabije pobedio je Norvežanin Soren Werenskloid, dok je Dušan Rajović zauzeo 78. poziciju. U generalnom plasmanu Dušan Rajović je trenutno 60. sa zaostatkom od 5,22 minuta za liderom Jonathanom Milanom, također biciklistom Bahrein Victoriousa. Sledi četvrta etapa trke oko Saudijske Arabije u dužini od 163,4 km.